Dobro vam jutro, dragi naši najmlađi gledatelji. Ovoga tjedna odlučili smo nešto našega vremena posvetiti vrijednim vinkovačkim gimnazijalcima koji su se upustili u novinarsku avanturu, a sve zahvaljujući jednom zanimljivom projektu. Jump Cut, mladi mediji aktivizam, naziv je edukativnog programa iz osnova dokumentarnog filma i televizijskog novinarstva nezavisne produkcije Fade In iz Zagreba. Program se trenutno provodi u Dječjem domu Klasje u Osijeku te u Vinkovačkoj gimnaziji Matije Antuna Reljkovića. O čemu je točno riječ i o kojoj su temi progovorili naši gimnazijalci te kako su se snašli u novinarskom poslu, otkrivamo vam u sljedećim minutama naše emisije. Ostanite s nama. Vinkovački gimnazijalci pod vodstvom voditelja radionice iz Fade Ina i svojim profesorima započeli su snimanje prve od četiri planirane televizijske reportaže. Program Jump Cut namijenjen mladima u dobi od 15 do 18 godina, a podržan je i od strane Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta Republike Hrvatske. Do suradnje je došlo na prijedlog agencije iz Zagreba Fade In za filmske medije. Osim naše gimnazije imali su planu ostvariti suradnju sa školom sa tehničkom školom ovdje iz Vinkovaca, ali to nažalost nije prošlo. Mi smo naravno odmah izrazili spremnost i jednostavno se uključili automatski u taj projekt, animirali veoma brzo naše učenike, motivirali ih, imali smo i puno veći broj zainteresiranih nego što smo im to mogli ponuditi. Danas imamo 14 učenika koji su evo sada trenutno podijeljeni u dvije različite grupe jer imaju posebne zadatke sa snimanjem reportaža, ali svi su veoma angažirani, veoma motivirani, zainteresirani za rad i jednostavno su spremni educirati se još dodatno kroz filmske medije kako bi mogli svoju društvenu okolinu u kojoj se nalaze svakodnevno promišljati i analizirati na jedan novi, drukčiji, zanimljiviji možda način. Dakle, zanimanje je veliko, ali što će učenici na kraju naučiti i s kakvim znanjem će završiti ovaj projekt? Naučit će osnove novinarstva, osnove stvaranja, kreiranja nekakvog filma, odnosno forme dokumentarnog filma, nekakvog kraćeg filma, reportaže, osnove dramaturgije, osnove snimanja, osnovne montaže itd. Naučit će zajednički raditi na nekakvim projektima, timsku suradnju će zapravo malo izbrusiti i educirati se evo, u ovome području u kojem velika većina njih do sada nije imala baš nikakvog iskustva. Evo, dugo traje ovo sve, nekoliko dana. Kakav će proizvod na kraju biti? Što ćete ponuditi? Što ćemo ponuditi? Pa, ponudit ćemo nakon nekoliko dana prvu kratku reportažu o temi koja načelno glasi tko ostaje, odnosno tko bi želio ostati u Vinkovcima, tko ima namjer otići, tko je otišao zbog kojeg to sve razloga, jer je tema izrazito aktualna i tema evo ima dosta negativnih obilježja, budući da jednostavno naša domovina, nažalost, desetljećima se, kako koji kraj, neprestano iseljava. Pa eto, u ovom slučaju Vinkovački kraj također bilježi sličan trend, slične pokazatelje, također, nažalost, nekoliko zadnjih desetljeća. Projekt je u Vinkovačkoj gimnaziji priukao, dakle, veliko zanimanje učenika koji će na kraju naučiti osnove novinarskog istraživanja, filmskog jezika i dramaturgije te se upoznati s osnovama snimanja i montaže. Prva tema bila je prilično aktualna, odnosno reportaža se bavi razlozima mladih za ostanak ili sve češći odlazak iz Vinkovaca i istočnog dijela Hrvatske. Kako ti se prvo sve to sviđa? Pa jako mi se sviđa zato što je ovo jedan jako dobar način kako iskoristi slobodno vrijeme. Novinarstvo, može li to biti tvoj poziv? Pa može, zato što sam i mislila to studirati kasnije, poslije gimnazije. Kako si zadovoljna temom, sugovornicima? Pa zadovoljni smo, dosta smo zadovoljni, samo što imamo nekih problema, imamo mali odaziv nekih sugovornika, ali proći će. Možda preteška tema? Pa nije preteška tema, mislim da je tema dosta opća tema koja se može naći trenutno u dosta dijelova Hrvatske, tako da možemo ju provesti u Vinkovcima. Nakon prikupljanja informacija i terenskog snimanja, vrijedni novinari podijelili su s nama svoja iskustva vezana za ove kreativne, edukativne i zanimljive zadatke. Kažu, dobar dio posla iza njih je. Sada je na redu možda i najzahtjevniji dio posla, montaža.
Sada već imamo nekih mjeseci i po dana, idemo na te radionice i učimo kako snimati, što raditi prije samoga snimanja, kako odabrati temu, kako montirati i tako dalje. Imali smo i samostalne projekte u kojima smo svako od nas dobili svoju kameru i snimali smo što smo htjeli, koga smo htjeli. I sada radimo i ovaj završni projekt koji sada je već malo ozbiljnija tema i onda sada tražimo lokacije, sada je već u montaži kao što možete vidjeti i to je to. Spomenula si na samom početku da ste imali samostalne projekte. Što si točno ti radila? Ja sam snimala svoga prijatelja, on je plesač, Antonio Šimić iz Vinkovaca, i ja sam snimala o tome kako on pleše, o tome samom plesnom klubu D&D iz Vinkovaca, i jednostavno on je govorio kako se osjeća da pleše, njegove hobije i tako. Ono što mene zanima, što te je privuklo u ovaj projekt najviše? Jesi li imala nekakav doticaj s vrstom novinarstva, konkretno s televizijom, s montažom, sa uzimanjem izjava? Zapravo sam prije par godina htjela biti novinar, međutim nekako sam s vremenom odustala od toga. Zašto? Ne znam, nekako sam shvatila da ipak nisam za to stvorena, nisam sigurna ni sama zašto, ali onda me počela zanimati fotografija i onda kada mi je profesorica predložila za film, onda mi je bilo onako poveznica fotografija, snimanje, kamera, općenito, onda me zainteresiralo i pristala sam na ovaj projekt. Možemo onda reći da ti je možda najzanimljiviji dio je o prikupljanju informacija, odnosno snimanje. Je, to mi je definitivno najzanimljivije i uživam u tome jednostavno. Evo, nakon tih nekakvih uvodnih prižica i iskustava, sada ste pristupili ozbiljnijem projektu. Radite na dvije reportaže, ako se ne varam. O čemu je to što? Podijelili smo, nas ima 15 sve skupa i podijeljeni smo u dvije skupine i sada nas sedmero radi jednu reportažu, tko ostaje. To je tema koju smo izabrali, dosta je zahtjevna, ali može se izvesti. Tema je zapravo, radi se o tome tko ostaje u Hrvatskoj, mladih, zašto su odabrali ostati i ko odlazi, zašto odlaze, koji su glavni razlozi tomu i tako dalje. A druga skupina, oni su izabrali rock grupu Vinkovačku Septika i onda su oni odlučili njih snimati, nešto o njima reći i tako dalje. Tko ostaje, evo, tema koja je zapravo aktualna, na koji način ste se evo trudili obraditi? Prvo smo pokušavali naći ljude koji su zapravo spremni pričati s nama o tome i tražili smo zapravo uzorak ljudi, tko ostaje, koji mladi su odabrali ostati, onda smo tražili njihove razloge zašto su oni, onda smo našli ljudi koji su odlučili odlaziti, onda smo našli njihove razloge zašto odlaze, pa smo išli na različite lokacije snimati, istraživati zašto ljudi u biti odlaze iz Vinkovaca, jer je to dosta aktualno i velik broj ljudi stvarno odlazi odavde iz ovoga kraja. Koje su to bile lokacije, koji su to bili sugovornici, je li bilo političkih dijelova, je li bilo socijalnih aspekata cijele priče, znamo da je ostvorena i, evo, i nova samoposluga za socijalne slučaje. Prvo smo započeli, mi smo tražili naše prijatelje da oni stanu pred kamere i nešto nam kažu o tome hoće li ostati, otići, zašto. I onda smo tražili zapravo, i spomenuli ste tu udrugu koja je ta socijalna samoposluga i njih smo isto intervjuirali, njihovu dopredsjednicu Zrinku Tomić. Ona nam je govorila kako su oni odlučili ostati ovdje i pomagati drugima. Također, već snimali smo i na Zavodu za zapošljavanje, pošto je jedan od glavnih razloga zašto ljudi odlaze manjak posla. I onda smo o njima pokušavali saznati zašto ljudi odlaze i zašto jednostavno nema ni posla i onda gdje ljudi odlaze i tako dalje. Jeste li imali prilike razgovarati s podnavodnicima, običnim ljudima, evo, s ulice? Jesu li možda oni dali nekako svoje mišljenje? Zapravo smo se trudili nekako to izvući zato što smo shvatili da ljudi ne bi baš htjeli tako otvoreno pričati s nama ako samo stanemo na ulici i počnemo pričati s nekim, pa smo tako mi svoje prijatelje jednostavno rekli, dođite tamo i stanite jednostavno pred kameru i počnite. Po tebi najzahtjevniji dio ovoga projekta je koji? Prvo mi je bilo zahtjevno naći ljude koji žele. Najlakše je bilo zapravo snimanje, ali onda kasnije i montaža je isto dosta teška, zahtjeva jako puno vremena, koncentracije i svega toga. A koliko je ovo za tebi bilo oplemenjujuće iskustvo? Jako puno sam toga naučila i stvarno sam zahvalna i gimnaziji što mi je pružila tu mogućnost da dođem ovdje i samoj organizaciji Fade In, i jako sam stvarno puno naučila, upoznala puno ljudi koji su dijele iste interese kao i ja, i jako jednostavno stvarno je iskustvo bilo neponovljivo. Dobro, i sada se vratimo na početak priče, vjera u novinarstvo, je li ovim vraćena ili si dalje ostala pri onome što si? Zapravo me počelo opet me nekako privuklo u novinarstvu, jednostavno opet me počinje zanimati lagano taj dio.
Ono što sad se nameće odmah je teme koje bi možda evo voljela više raditi, jesu li ovakve neke koje mogu doprinijeti društvu, evo, dati nekakvu određenu poruku, konkretne informacije ili možda nešto light? Svakako bih htjela nekako te teže malo teme, možda humanitarne teme, to me jučer počelo jako zanimati u onoj udruzi i jednostavno bih htjela doprinijeti nešto ovome društvu i htjela bih nešto jednostavno snimiti što bi ljude potakli na razmišljanje i da potakli nekakvu promjenu da se dogodi u našem društvu. Što je to što je tebe privuklo evo da sudjeluješ u ovom projektu? Pa film je inače neistraženo područje, pa sam htjela nešto više saznati o tome. Dobro, i što si konkretno saznala? Koliko je kompleksan proces evo stvaranja? Pa saznala sam da to što gledamo na televiziji nije jednostavan proces stvaranja i da dosta stvari je u to uključeno. Dobro, po tebi možda najteži dio toga procesa je bio koji? Naći ljude, odabrati temu i montirati. I onda još kada dođeš na teren i zamoliš ljude da razgovaraju s tobom, a nitko ne želi. Pa dobro, nagovorili smo, hvala Bogu. Dobro, evo, što konkretno znači rad na ovom projektu za tebe? Dakle, nije nekakva obična tema, uistinu je ozbiljna, evo, i tema o kojoj se dosta govori. Što si ti evo prije svega doznala? Koje su to informacije? Pa doznala sam da dosta ljudi razmišlja kao ja na neki način i da veliki postotak učenika i mladih ljudi želi otići iz Vinkovaca. I to je žalosno, ali očito će tako biti. Želiš li ti uistinu otići iz Vinkovaca? Pa ja bi otišla ako ne bi mogla naći posao, inače bi ostala. Dobro, evo, konkretno, iskustva sa snimanja, kako je to sve izgledalo, kako organizacijski? Kako je tekao dan, koliko lokacija? Teško je organizirati dosta, pogotovo što u zadnji čas pola ljudi odustane ili promijeni termine i slično, ali uspjeli smo i zanimljivo mi je u svakom slučaju raditi s ljudima i razgovarati. Poticanje kreativnog provođenja slobodnog vremena mladih, promicanje aktivnog i odgovornog građanstva, senzibilizacija mladih na nenasilje i poštovanje različitosti te razvoj medijske i filmske kulture mladih osnova su namjera ovog programa. Projekt Fade In-a koji se zove Jump Cut, mladi mediji i aktivizam, provodi se trenutno paralelno u Osijeku, u Domu za nezbrinutu djecu i u Vinkovačkoj gimnaziji. Radi se dakle o videoradionicama na kojima mladi ljudi uče osnove snimanja, osnove videosnimanja i montaže, novinarstva, dokumentarizma, pisanja scenarija. Kako ste izabrali teme recimo? Pa teme smo zapravo birali na prijedlog polaznika. Oni su odabrali Vinkovačku septiku kao nešto njima zanimljivo i temu Tko ostaje, koja govori o tome koliko se mladih iseljava općenito iz područja istočne Slavonije, iz Vinkovaca, jer to je nešto što njih čeka također nakon srednje škole, pa im je to bilo zanimljivo. Ponudili ste pretpostavljam suradnju i više škola, kako ste zadovoljni odazivom? Hoćemo li vas opet vidjeti u Vinkovcima, imali još nešto u planu, u projektu? Pa mi svake godine apliciramo za isti ovaj projekt Jump Cut i nadam se da se uskoro opet vidimo u Vinkovcima. Terenski rad je pri kraju, a uskoro slijedi završetak reportaže, no već za mjesec dana započet će novi projekt. Ovoga puta vinkovački gimnazijalci kroz još jednu kratku reportažu pokušat će približiti poznatu rock skupinu Septiku. Njihove uratke, odnosno reportažu, Vinkovčani će moći vidjeti na projekciji koja će se upriličiti za 2 mjeseca. U nastavku našeg druženja odlazimo do Vrtića u budućnost gdje smo posjetili najmlađe Cibaličane. Mladci sveznalci ovoga su nam puta progovorili nešto više o povijesti Vinkovaca. Ovo definitivno ne smijete propustiti.